Policijski kordon za razbijanje nereda ide prema demonstrantima koji se solidarišu s Palestincima. Ovakva policijska brutalnost postala je čest prizor na univerzitetskim kampusima širom SAD-a. Međutim, nije uvijek tako. S druge strane SAD-a, na Kalifornijskom univerzitetu, scene su potpuno drugačije. Imamo policijsko prisustvo, ali ono nije agresivno niti uznemirujuće. Ovo bi definitivno trebao biti primjer drugim univerzitetima kako da postupaju i kako da se izbjegne agresivan pristup studentima i profesorima, kakav smo mogli vidjeti na drugim mjestima. Desetine demonstranata u ovom kampu je više od sedmicu dana. Sve protječe mirno, a univerzitetska administracija i vođe protesta mirno pregovaraju. Ono što je jedinstveno za našu situaciju ovdje jesu sastanci i pregovori, gotovo od prvog dana. U početku su se protivili našim zahtjevima. Mi smo izričiti da se naši zahtjevi ispune i na osnovu toga smo spremni učiniti protuuslugu. Sve je na stolu. Poslali smo im zahtjeve koje oni sada razmatraju. Još uvijek čekamo da čujemo odluke. Ovdje na Kalifornijskom univerzitetu u Irvineu kažu da će ostati u ovom kampu sve dok se ne ispune njihovi zahtjevi. Postoje naznake da će pritisak uroditi plodom. U Riversideu studenti su na isti način postigli dogovor s univerzitetom, koji se složio sa svim zahtjevima demonstranata. To uključuje i prekid financijske saradnje univerziteta i kompanija koje podržavaju Izrael.